Sa 7 godina Lazar je prvi put uzeo u ruke štap za bilijard, svidelo mu se pa je sa 10 godina počeo da trenira. Pobjeda na evropskom prvenstvu kruna je napornog rada i treniranja. U početku mi je bio najveći uspeh prvak države za juniore, kasnije možda treće mjesto na balkanskom prvenstvu za seniore. Ove godine sam prvi na listi za juniore i za seniore u državi i nekako kažem, sezona je postala bolja još zbog tog evropskog. Bila je dosta jaka konkurencija, imalo je dosta stvarno jakih igrača i dobio sam nekoliko stvarno teških mečeva i tako da nije bilo lako uopšte. Sada već učenik drugog razreda gimnazije, Lazar uspešno kombinuje školu i treninge. Dosta je teško i naporno, treba dosta odricanja, dosta koncentracije, strpljenja, upornosti da bi se ostvario neki veći rezultat. Osim fizičkih priprema, treninzi za bilijarskim stolom svakodnevno traju po 3 sata, pred važne turnire i duže. Ima Lazar i svoje rituale pre takmičenja. Voli da se osami, izađe napolje, sluša muziku. San mu je da se u novembru iz Portorika u Užice vrati kao svetski prvak. Pripreme će biti ovdje, tu ću biti sa trenerom Ljubišom i sa trenerom Andrejem Klasovićem iz Beograda. I očekujem dobar rezultat, točnije titulu, tako da nadam se najbolje. Svesni su konkurencije koja ih čeka na svetskom prvenstvu. Sa nekima je Lazar već igrao i osvojenom evropskom titulom u Bugarskoj pokazao da je bolji. Iako još uvek stidljivo, bilijar se u Srbiji za razliku od zemalja u okruženju dobro kotira i naši igrači su možda najbolji na Balkanu. U Evropi su Poljska možda broj 1, Holandija iza njih, Nemačka, to su 3 ekipe, odnosno 3 države koje ostvaruju najbolje rezultate trenutno na evropskim i na svetskim takmičenjima. Užički bilijar klub postoji od 2012. godine i od tada se njegovi članovi takmiče na državnom prvenstvu. Trenutno imaju 25 članova, od kojih se 8 takmiči na raznim nivoima državnog prvenstva. U novembru će svi oni bodriti Lazara na svetskom prvenstvu, koji priželjkuje da evropskom peharu pridruži i onaj iz Portorika. Snežana Ostojić, Televizija Nova, Užice.